Mejit je sve, za mejit se kaže strv, za sve što je u osnovi dozvoljeno jesti, ali je duša napustila njegovo tijelo mimo bez šerijatskog klanja, bez propisanog klanja, i eventualno da kažemo bez lova. Je tako? Jer u lovu nema klasičnog klanja, tako? Osim ako stigne žrtvu i nađe živ. Pa to je, zato kažemo, mejit je ono šta, što je dozvoljeno u osnovi šta? Je strv, kažeš strv. Jer kad ti zapravo tigra, nemoj tigra ovaj, nemoj tigra, zato što naljuće se ovi zoološkog vrta. Ti zakolješ medvjeda, nađeš negdje medvjeda i zakolješ ga. Kako, lovcu je dozvoljeno da ubije medvjeda, tako? I ne možeš kazati, ovo je strv. To u osnovi nije šta. Mjesto koje se može konzumirati. Pa spominjanje Allahovog imena, lijepo klanje, ništa, to ne ulazi. Strv je, znači, životinja koju u osnovi možeš jesti, ali ona uginula mimo šerijatskog šta? Klanja. To je strv. To je strv. I zato kad čovjek bude prisiljen da jede strv ili svinjsko meso, šta će jesti? Strv. To je manji grijeh. To je manji grijeh. Pa se uzima ono što je manje da, i dajemo se prednost na onim što je, znači, čemu je zabrana, znači veća. Naravno, učenjaci se razilaze. Ovdje imamo ovaj ajet u kome je zabranjeno vam je strv. Ali imamo hadis u kome se kaže vama su dozvoljene dvije vrste strvi i dvije vrste krvi. Kaže, što se tiče strvi, to su skakavci i ribe. A što se tiče krvi, to je jetra i slazena. Misli se na organe koji su puni šta? Krv. Pa shodno tom hadisu, izuzeto je značenje čega? Općenitosti ajeta. Ja se razumijem. U ajetu se kaže općenito, ne možeš jesti strv. Shodno ajetu, možeš li jesti ribu mrtvu? Ne može. Ne može. Zabranje. Haram ti jesti. Ribu mrtvu. Dobro, mi kažemo dozvoljeno je. Na osnovu čega ste dozvolili? Dozvolili smo na osnovu toga što je šta? Rečeno da je riba izuzeta, znači iz tog propisa. Da je izuzeta iz tog propisa. Međutim, ovaj hadis, on se prenosi kao riječ Ibn Omara. I prije da će biti riječ Ibn Omara, nego da su riječi poslanika. Ali neće ashab govoriti ovako nešto po svome šta? Nahođenje. Ovo ipak mora imati, znači, nekakvu potporu, nekakvu osnovu.